Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite i hvala vam što me pitate. Kako ste me pitali, tako ću vam i odgovoriti. Bijeg iz Alcatraza je edukacija za početnike, ona je praktični priručnik za osloboditi se, za prekinuti i izaći iz traumatičnog odnosa sa narcisom, traumatičnog odnosa sa manipulatorom. Ona je nastala temeljem mog iskustva rada sa ljudima koji imaju i koji nose teret toksičnih i traumatičnih veza, koji su možda osvijestili ili još sumnjaju jesu li u vezi sa narcisom ili manipulatorom, ali ono što je zajednički nazivnik je da im je sublimirano rečeno kvaliteta života u stalnom trendu opadanja. I tu se naravno otvore pitanja što je tu posrijedi i što se tu događa. Tu se otvaraju propitivanja jesam li u pravu, jesam li u krivu, jesam li grub, jesam li pogriješila, pogriješio. Dok vidimo da ma što učinili, kvaliteta odnosa uopće se ne mijenja, dapače ona biva sve gora. Ako ste u toj nekoj fazi propitivanja i ako ne znate uopće na koji način, ako je ta zbunjenost tako velika da ne znate na koji način uopće definirati svoj odnos, svoju poziciju unutar tog odnosa i uopće vidjeti sebe na pravi način, onda je možda vrijeme za otisnuti se na ovo putovanje, jer sama činjenica da ste postavili ova pitanja, da ste pogledali u sebe i zapitali se, da su se ove misli formirale, to znači da na nesvjesnoj razini ili na intuitivnoj razini osjetite da možda i niste toliko u krivu koliko sumnjate i možda je vrijeme za neke promjene. Edukacija Bijeg iz Alcatraza je praktične prirode, ona ima za cilj voditi vas kroz put razumijevanja samog odnosa, razumijevanja sebe, svoje pozicije u tom odnosu, a na tom putu i kada se, hajmo reći, to prođe i otvorimo se tom razumijevanju, mi smo na putu do slobode. Sloboda tu znači prihvaćanje sebe, prihvaćanje drugih, prihvaćanje svoje pozicije unutar tog odnosa, uvid u vlastite granice, postavljanje vlastitih granica i obrana vlastitih granica, čime se ostvare pretpostavke za prihvaćanje i razvoj ljubavi prema sebi. To je nešto što me jako često pitate, sve je to u redu, ali kako ću voljeti sebe? Pa u biti tako što ćete sebe i upoznati. Znate, mi što bolje poznajemo sebe, mi sve više sebe volimo. I ovo ne govorim iz pozicije egoizma, mi i druge što ih bolje upoznajemo, pod uvjetom da nisu zli, mi ih zapravo više volimo, bolje ih razumijemo. Tako da ovo je možda vaša prilika dati si vrijeme i dati si šansu pogledati u sebe i konačno sebe upoznati, bez tereta udovoljavanja drugima, bez tereta grižnje savjesti i bez one stalne sumnje u sebe koja, vidjet ćete kroz edukaciju, je zapravo nametnuta i nije stvarna. Možete se prijaviti, javiti mi se na mail, a kako biste dobili sve obavijesti o rasporedu održavanja grupnih sastanaka i kako biste bili u grupi koja se formira. Vidimo se!